YouTuberi, pozdrav gameri. Šta se danas radi? Da, do ovde, gamer 1, 2, 3, kako god. Danas ćemo mi igrati hackuvani Clash Royale. Znači, ovo je mnogo dobar. Znači, učit ćemo u hack. Evo nas na hack. Mnogo je dobar. Snimim nekad video. Znači, isto je kako trebate. Uđete u onu deskripciju. Znači, u onaj kako da hakujete Clash Royale. I onda ne uđete 1.7.0 CR, nego uđete u Android Royale. I onda posle skinete i ovo i onda ovo će vam sve pokazati. Pa ovo je mnogo cool. Hack. Sad ćemo da kupimo sve živo. I am the wonder. Nemamo golda, ali ćemo da kupimo. Ajde da otvorimo jedan super magical chest. Oh my god, skeleton su legendarni. Kako to nismo znali. OMG elixir collector je isto legendarni. OMG XP je legendarni. OMG još jedan XP imamo. Bomb tower, oh my god, najjači super magical chest. I ništa. Ok ljudi. Ima sve kakve kartice, trebamo sve da dobijemo. Ok, ajmo u trening camp. Je mnogo dobar hack. Znači ljudi, Clash of Mateje, ovo je igra. What the fuck? Ljudi, mi smo Matrix. Ljudi, ovo je trener uopšte. On igra, znači ovo je cool. What the fuck? Princeza puca rakete. What the fuck? What the fuck? Šta se dešava su? Šta je ovo? What the fuck? Oh, what the fuck? Bowler puca? What? Ljudi, ovo je mnogo čudno. Šta se dešava? What the fuck? Ljudi, šta se dešava? Ne razumijem. What the fuck? What the fuck? Kada gledam King Tower? Šta je ovo? Oh my god, šta se dešava? Oh my god, oh my god, what the fuck is happening? Oh my god, what the fuck? Ice Wizard. What the fuck? Šta se... Ljudi, bacili smo 3 Lumberjacka, nemam pojma kako. Ljudi, šta se dešava? What the fuck is this? Ovo je nenormalno, ljudi, what the fuck is happening? Oh my god, oh my fucking god, what the fuck? What the fuck, ovi su zaglavljeni, what the fuck? What the fuck, princeza koja puca raket, what the fuck is happening? On je lano royal giant, what the fuck? What the fuck is princeza? What the fuck? Oh my god, koji je range? Oh my god, what the fuck? Ljudi, ovo je nenormalno. What the hell is... Oh my god, ok, gotovo.
Oh my god, what the fuck? Oh my... Ljudi, what the fuck was that? Ne govorite mi šta se sad desilo, imamo dve princeze. Ja ništa nisam razumio, majke. Znači, moje oči su poludale, znači... What the fuck? Hi, motherfucker. Okay. Okay, miner. What the... What the fuck? Ovo nisu guards, ovo je lumberjack. What the... Ljudi, šta se dešava? What the fuck? What the fuck, kako to bole radi? Ljudi, Sparky je zaglavljen, what the fuck? Oh my god, Sparky, what the fuck? Oh my god, what the fuck? Ljudi, lano ste svi zaglavili u čošu.